Na prijedlog gradonačelnika odbornici su jednoglasno podržali formiranje radne grupe koja treba da sačini prijedloge rješenja teške situacije u radioteleviziji Istočno Sarajevo i da te prijedloge do 20. juna predoči Skupštini grada. Ja sam u ovih 70 i nekoliko dana od kako vršim funkciju gradonačelnika Istočnog Sarajeva pokušao, održao sam nekih 7 sastanaka sa veoma odgovornim ljudima i pokušali da nađemo odgovor i rješenje ovoga dosta kompleksnog pitanja. Moram da vam kažem da rješenja nisu nimalo laka i nimalo jednostavna, obzirom na ukupnu situaciju u kojoj se nalazi Republika Srpska, a isto tako i grad Istočno Sarajevo, jer je problem otprilike u novcu. Sredstva nedostaju, nedostaje 1.600.000 konvertibilnih maraka. Grad nije u ovom momentu u stanju da obezbijedi tolika finansijska sredstva, ali je do sada redovno izmirivao svoje obaveze koje je planirao budžetom. Samardžija je dodao da podržava inicijativu odbornika da se dodatna pomoć u rješavanju problema pokuša obezbijediti iz Vlade Republike Srpske. Odbornik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Željko Stojanović kaže da rješenja treba tražiti i pronaći najbolje u najkraćem roku. Odmah prvi njihov govornik na tačku dnevnog reda koju ste vi pomenuli, izašao je za govornicu i rekao da je rješenje za radio televiziju Istočno Sarajevo stečaj. To su iste one političke garniture koje su osnivale radio televiziju Istočno Sarajevo, dovele u poziciju i sada u javnosti odmah ispale takvu parolu tipa da tu treba stečaj. Ne. Tu treba razmisliti, tražiti rješenja na raznim adresama, ja sam to predložio u Skupštini grada Istočnog Sarajeva, naravno, treba tu radikalnih rezova, vojničke discipline, pronalaska novca itd. I zato smo se dogovorili da formiramo komisiju koja će u najkraćem mogućem roku naći rješenje za radioteleviziju Istočnog Sarajeva. Koje će ono biti, ne mogu da prejudiciram, ali sam siguran da ćemo na takav način naći bolje rješenje nego od ovoga koje je danas predloženo, a to je stečaj. Na dnevnom redu današnje skupštine bila je informacija o realizovanim kreditima Investiciono-razvojne banke Republike Srpske na području grada od osnivanja banke do danas. Koordinator Investiciono-razvojne banke za istočni dio Republike Srpske Branislav Subotić je pojasnio da kredite nisu dobile opština Istočno Novo Sarajevo i Pale, jer je u periodu kada su one aplicirane IRB vršio ukidanje kreditne linije za jedinice lokalne samouprave i sugerisao im da idu na emisije obveznica. Od 2008. godine do danas odobrenje kreditnih zahtjeva sa područja Istočnog Sarajeva je iznad 95%, kaže Subotić. Po osnovu kreditnih linija, po osnovu municipalnih obveznica, negdje oko 110 miliona konvertibilnih maraka. Naravno, opet kažem, sa prolaznošću kreditnih zahtjeva preko 95%. Investiciono-razvojna banka analizira kreditni zahtjev. Znači, mi ne možemo da generišemo kreditni zahtjev, nego udovoljavamo već prethodno podnijetim kreditnim zahtjevima prema Investiciono-razvojnoj banci, odnosno njenim fondovima. Zašto nije bilo više plasmana? Vjerojatno zato što nije bilo više zahtjeva. Veliki broj zahtjeva koji je podnešen i odobren, mi moramo da to uvažavamo kao nekakvu realnost, da praktično ono što smo mi čuli, da nije bilo dovoljno aplikacija prema Investiciono-razvojnoj banci, te da iz tih razloga vjerovatno nije zadovoljen taj nekakav procenat, ako bi uzeli procenat stanovništva koji ima na istočnom i zapadnom dijelu Republike Srpske. Na trećoj redovnoj sjednici Skupštine grada Istočno Sarajevo odbornici su usvojili izvještaj o stanju bezbjednosti na području grada za prošlu godinu sa prijedlogom mjera za poboljšanje bezbjednosne situacije. Zatraženo je od Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske povećanje broja policajaca i više sredstava za unapređenje uslova rada.